Gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić zajedno sa saradnicima obišao je završne radove na obnavljanju putne infrastrukture u ulici Zmajevački put u novosadskom naselju Klisa. Tu smo na Klisi naselju, obilazimo radove asfaltiranja javnog komunalnog preduzeća Put, naselju u kome smo do sada uložili 3 milijardi 130 miliona dinara. Naselju u kome smo uložili od komunalne infrastrukture, saobraćajne infrastrukture, ulaganja u javne objekte i naravno naselje koje se veoma širi i predstoje nam dodatni poslovi koje trebamo da uradimo. Ono što je tiče asfaltiranja, mi smo ove godine već uradili 8 ulica u naselju. Sada su se radnici javnog komunalnog preduzeća Put vratili i nastavljamo dalje sa radom. Asfaltirane su četiri ulice do sada, sada asfaltiramo petu i predstoji nam da asfaltiramo još 9 ulica i nakon toga 22 ulice u naselju Klisa za 80 miliona dinara će biti asfaltirano. Imamo potpuno jedno asfaltirano naselje. Sećamo se pre par godina da onako veliki deo Klise nije imao asfaltiran opšte put. Za nas to je značajno i važno. Ono što ovom prilikom mogu da najavim da u okviru druge faze Čiste Srbije koju sprovodi Republika Srbija, grad Novi Sad je dobio sredstva da za gornje livade krene u postupak izgradnje kanalizacije. Od 18 km koliko treba da se gradi kanalizacione mreže u delu Klise Gornja Livade, gradit ćemo oko 5 km, malo više od 5 km. Radovi bi trebali da krenu krajem ove godine i to mislim da je izuzetno važno za građane Gornjih Livada. Gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić ovom prilikom je dodao da su radovi na rekonstrukciji vrtića u naselju Klisa čarobni breg pri kraju i da je vrednost investicije 119 miliona dinara. Gradonačelnik je takođe istakao da se radi na tome da se ukinu liste čekanja u državnim vrtićima.